منتديات القراء تقدم. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سرنا وفي جهري. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سرنا وفي جهري. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك، وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي. إتكوجر أكو دوزولاوات دا كراتكو كاجمو ويتر نماز بلوجي دا يلي فيزن زا نوچني نماز. ويتر نماز većina, velika većina islamskih učenjaka, maltene svi, stava su da je vitr namaz također pritvrđeni sunnet. Da je vitr namaz pritvrđeni sunnet. Iz svih tih učenjaka izvojio se veliki hanefijski pravnik Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala, koji smatra u jednom, dakle, njegovom citatu, kaže se da je smatrao da je vađib, a u drugom da je fard. Imam Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala smatrao je vitr namaz, ima dokaz za to, smatrao je vitr namaz da je vađib ili fard u krajnjem domenu. I kaže Ibn Munzir, poznati islamski učenjak, često smo ga spominjali, koji ima svoje dijelo El Iđma, dakle, gdje je sabrao sva pitanja oko kojih su se islamski učenjaci složili, kaže, ne znam da je neko imao mišljenje kako je imao Ebu Hanife od islamskih učenjaka po pitanju vitra. On se, dakle, sam izdvojio i, dakle, ima dokaz za to, u kojem se kaže, dakle, u hadisu se kaže da je vitr namaz hak svakog muslimana, pravo ili obaveza na svakog muslimana. Međutim, drugi islamski učenjaci pojašnjavaju da ne mora značiti kad god se kaže hak, da je to, dakle, obaveza. Da je to obaveza kao što je obaveza klanjati podnik, indiju, akšem, jaciju, sala. Ja. A poznati su drugi brojni, daleko brojni jasni hadisi, jeli, u kojima se kaže da je samo pet obaveznih namaza tokom dana i noći. Vitr treba, pritvrđeni sunnet je da se klanja svaku noć. Ali kada je došao onaj Arabljan, dobro vam je poznato, i upitao Allahovog poslanika alihi sallam, sada dolazi i hoće li više doći, hoće li ga vidjeti Allahovog poslanika alihi sallam više, pitanje, taj čovjek nije stanovao u Medini, već daleko izvan Medine. I oni da dođu u Medinu, to su bili rijetki slučajevi, pitaju i kaže im se ono što im je prijeko potrebno. Nema više dodavanja, oduzimanja od toga. Pa kaže, šta mi je obaveza Allahov poslanića od namaza? Pa kaže, pet obaveznih namaza. Ništa više od toga, kaže, ništa više obaveza. Ako hoćeš, možeš klanjati dobrovoljno. Pita za post, mjesec dana, ništa više od toga, ništa više, to je obaveza. Ako hoćeš, možeš da dobrovoljno postiš. Dakle, u ovom hadisu jasno, jeli, stoji da je pet obaveznih namaza tokom dana. Znači, također dobro nam poznat hadis da bi Allahu poslanik alihi salatu sam klanjao vitr na svojoj jahalici, na svojoj debi. A dobrovoljni namazi, sunneti, makar bili i pritvrđeni, mogu se klanjati na jahalicama, u prevoznom sredstvu, dočim fard namaz, vađib namaz. Dakle, namaz koji je obavezan ne može se klanjati osim na zemlji. Dakle, osim na zemlji. Dakle, u mogućnostima kada čovjek može da zaustavi prijevozno sredstvo, on vozi jeli auto ili kamion ili autobus ili šta, jeli, može da zaustavi i da jeli klanja. Dakle, pritvrđeni sunnet. Međutim, pritvrđene sunnete ne dolikuje vjernicima da ostavljaju, da propuštaju pritvrđene sunnete. Pa je Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala bio upitan o čovjeku koji ostavlja vitr, ne klanja vitr, pa je rekao, to je ređul su za ovo čovjek i od njega se ne treba prihvatati svjedočanstvo. Od njega, od takvog koji neko je vitr namaz, ne prihvata se svjedočenje. I drugi govori islamski učenjaka, da ne bih odužio. Vrijeme vitr namaza, čuli ste, malo sam ponovio, a prošli puta je bilo govora da je Allahov poslanik alejhi selam poručio Ebu Derdau, Ebu Hureyri da klanjaju vitr namaz prije nego li legnu, prije nego li odu na spavanje. Također postoji hadis da je upitan Ebu Bekr od strane Allahovog poslanika alihi sallam, kada klanjaš vitr namaz? Pa je rekao, prije nego li legnem. Pa je upitao Omera, kada klanjaš? Kaže, ustajem noću, kasnije. Pa je rekao, Ebu Bekre, ti si uzeo ono što je sigurno.
A kaže Omere, ti si uzeo ono što je bolje, ono što je dakle čvršće, ono što je bolje. Dakle, i vitr namaz čovjek treba da klanja kad vidi jeli, kako je raspoložen, kako je odmoran, ako zna da će ustati, nije toliko umoran, da će ustati, adet mu je da ustaje, nema nikakve prepreke, dakle da ne ustane noću i da klanja noći namaz, neka odgodi vitr nakon tog noćnog namaza. Jer je najbolje da se noći namaz završi sa vitrom. Završi, jeli, sa vitrom. I došlo, jeli, u hadisu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, jeli, da se noći namaz završi sa vitrom, Allah je vitr, jeli, i voli vitr, jeli, voli nepar. Pa, dakle, ipak je čovjeku ostavljeno da vidi kada može da klanja noći namaz, pa neka tada, jeli, klanja vitr. Ako, dakle, umoran je, ne može da ustane noću, pretpostavlja da će prespavati, neka klanja vitr koji je pritvrđeni sunet, evo čujete, čovjek je zao koji propušta vitr namaz, neka dakle klanja odmah vitr namaz. Ako se desi, čovjek je klanjao vitr namaz prije nego je otišao na spavanje, jeli, sjedi, ne znam, do 11-12 i klanja vitr namaz i Allah dadne da se probudi. Nema smetnje da se nakon klanjanog vitr namaza klanja još. Nema smetnje. Međutim, ukoliko nakon tog vitr namaza klanjaš još 2, 4, 6, koliko već, nema nakon toga vitr namaza ponovno. Nema dva vitra u jednoj noći. Nema dva vitra u jednoj noći. Klanjamo si vitr, nakon tog vitra ti možeš da klanjaš koliko hoćeš na file, 2 po 2, ali da nakon te na file, nakon tog noćnog namaza, opet klanjaš vitr namaz, ne. U jednoj noći, dakle, nema dva vitra. Neki kažu, ukoliko čovjek je klanjao vitr namaz, pa ipak ustane noću, da klanja prvo jedan rekat, da poništi onaj vitr, da ga upotpuni sa dva, pa da onda klanja noćni namaz, 2 po 2 koliko hoće, pa da na kraju opet klanja vitr. Nemojte se smijati, to je radio Osman radi Allahu ta'ala. On bi to radio. Međutim, nije radio Allahov poslanik, alihi salatu wasalam. Nije radio, dakle, i to se ne preporučuje. To se, jeli, ne preporučuje. Sunnet je da se slijedi, jeli, Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, koji to od njega, jeli, prenešeno. Pa, dakle, nema smetnje ukoliko je se klanjao vitr, da se nakon toga klanja, jeli, još. Što se tiče, jeli, vitra, koliko se može klanjati sve rekata? Može se, dakle, klanjati jedan rekat. Može se klanjati 3 rekata. Može se klanjati 5 rekata. Može 7, može 9, može 11. Dakle, sve to bude kao noćni namaz. Možeš klanjati vitr samo jedan rekat. Možeš klanjati 3, 5, 7, 9, 11. Što se tiče, dakle, čovjeka da klanja jedan rekat, ustane i klanja. I prenose se hadisi, jeli, da nema smetnje u klanjanju jednog rekata. Ukoliko čovjek klanja vitr 3 rekata, postoje 2 verzije. Kako klanjati taj vitr namaz od 3 rekata? Jedna verzija jeste da čovjek klanja 2 rekata, jedan drugi, sjedne, tešehud, prouči tehijatu, salavate, dovu i preda salam. I onda nakon toga klanja 1 rekat. Tako bi činio Allahov poslanik alihi salatu sam i tako je činio Ibn Omer radi Allahu anhuma, koji je najdosljedniji slijedio Allahov poslanika alihi salatu sam. Dakle, to je jedna verzija. Da klanjamo 2 rekata, predamo selam, zatim, dakle, da klanjamo 1 rekat. I druga verzija, da klanjamo 3 rekata vitra uzastopno. 1, 2, 3. Nema sjedenja osim na kraju. Dakle, klanjamo 1 rekat, zanijetimo, proučimo početnu dovu, proučimo euzu, bismillu, fatihu, suru, idemo na ruku, vraćamo sa rukua, jedna sežda, druga sežda, drugi rekat, isto tako, idemo na seždu, jedna sežda, druga sežda, ustajemo na 3. rekat. Nakon 2. rekata se ne sjedi, već se ustaje na 3. rekat i 3. rekat se klanja kao jeli i drugi i nakon toga sjedi se dole, uči se sve, do kraja i preda se selam. Došlo je u hadisu Allahovog poslanika alihi salatu sam da ne poistovjećujemo vitr namaz od 3 rekata sa akšamskim fardom. Da se ne poistovjećuje vitr namaz od 3 rekata sa akšamskim farzom. Nemojte klanjati vitr namaz kako se klanja akšamski fard. Pa islamski učenjaci kažu da na ovakav način, dakle, treba klanjati 3 rekata. 1, 2, 3.
I isto tako se prenosi od Aisha radijallahu ta'ala anha da bi Allahu poslanik alihi salacom klanio vitr namaz od 5 rekata na takav način. 1, 2, 3, 4, 5 ne bi sjedio osim na kraju i predao bi selam. Prenose se 2 verzije od Allahovog poslanika alihi salacom kada je klanio 7 rekata. U jednoj verziji, dakle jedan način da je klanio sve i nije sjedio osim na kraju, i u drugoj verziji se spominje da bi klanjao 1, 2, 3, 4, 5, 6, sjedio bi nakon 6. rekata dole, ali ne bi predao selam, učio bi sve, proučio je tehijatu, salavate, dove, mnogo dovio, zatim ustao, ne bi predao selam, ustao, klanjao i 7. rekat, spustio se nakon proučenog i onda predao selam. I tako isto kada je riječ o 9 rekata, kada se klanja vitr 9 rekata, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nakon 8. se sjedi, uči se sve, ali se ne predaje selam, ustaje se na 9. Na 9. se prouči što treba proučiti, sjedni dole, prouči se dole, tehijatu, salavati dole, preda selam. Onaj koji klanja 11, najbolji da klanja 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1 na kraju. Dakle, da klanja po 2. Da klanja po 2. U rivajetima, predanjima u kojima se spominje da je klanjao 13 rekata, Allahov poslanik alihi salatu wasalam, kažu pojedini da prva 2 rekata Allahov poslanik alihi salatu wasalam stoji u hadisu, a pojašnjavaju zbog čega. Stoji u hadisu da bi prva 2 rekata klanjao kratko, brzo. Pa neki islamski učenjaci kažu da bi to bila 2 rekata od jacije, 2 rekata jacijskih sunneta, koje bi ostavljalo za to vrijeme, pa bi prvo njih klanjao, a zatim i klanjao noćni namaz od 10 rekata i završio sa 1 rekatom vitra. Jel? Ili drugi kažu da je od sunneta da se na takav način uvede u noćni namaz, da se klanjaju 2 rekata kratko, da čovjek odmah onako bunovan, jel, nije se dobro ni razdrijemao, odmah stane i dugo, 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 dugo uči, očekivati je da počne prepletati njegov jezik. Već dakle da klanja brzo, jeli, 2 rekata, malo dođe kroz njih, jeli, sebi, a da onda, jeli, duže stoji na noćnom namazu. Također, prenosi se od Allahovog poslanika, alihi salatu sam, da bi ponekada nakon onog zadnjeg vitr namaza od 1 rekata, da bi nakon toga, dakle, kada bi predao selam, da bi nakon toga klanjao 2 rekata sjedeći. Da bi nakon toga klanjao 2 rekata sjedeći. Pa dakle, da znate da ima i to. Da bi Allahov poslanik alihi salacom ponekada, i ovo je dokaz da se nakon vitr namaza može klanjati. Da se mogu još na file klanjati nakon vitr namaza. Klanjao bi 2 rekata sjedeći, jeli, nakon toga, kada bi došlo vrijeme sabaha, klanjao bi još 2 rekata sunneta. Kada se preda selam na vitr namazu, završi se, dakle, vitr namaz, zadnji rekat, jeli, prenosi se od Allahovog poslanika alihi salatu sam da bi učio subhane, što bi učio? Subhane al melik il kuddus, subhane al melik il kuddus, i 3. puta kada bi rekao, malo bi odulio i povisio glas. Subhane al melik il kuddus. U rivajetu kod Darakutnija stoji dodatak Rabbul melaiketi var ruh. Dakle, može se dodati Rabbul melaiketi var ruh. To je dakle zikr nakon vitr namaza. To je zikr nakon vitr namaza. Kada se preda selam na vitr namazu, od sunneta je da se prouči ovo. I ukoliko se prespava i vitr namaz, jeli, kao što ste čuli, Allahu poslanika alihi salacom, ukoliko bi iz određenih razloga ostavio noću, nije klanjao, klanjao bi sutradan 12 rekata. Dakle, nije klanjao 11 rekata, klanjao bi sutradan 12 rekata. Može na takav način sutradan, a može zbog općenitog hadisa da čovjek, onaj koji prespava ili zaboravi na namaz, neka ga klanja kada ga se sjeti. Dakle, ukoliko čovjek i ustane, kod nas sabah namaz nije odmah. Sabah namaz tek, dakle, pola sahata ili 45 minuta pred izlazak sunca. Ukoliko čovjek probudi se, ali već je sabahsko vrijeme, nije klanjao vitr namaz, može shodno ovom hadisu da čovjek kada prespi ili zaboravi na namaz, neka ga klanja onda kada ga se sjeti. Može, dakle, vitr namaz da klanja i tada. Može da vitr namaz klanja i prije sabaha. Dakle, može da klanja prije sabaha, može da klanja, jeli, nakon što prođe sabahsko vrijeme, nastupi duha namaz, da tada klanja. Jer nema vitra sa nastupanjem sabahskog vremena, kako je rekao Ibn Omer, nema više vitra. Nema više vitra. To bi otprilike bilo ono što je najbitnije o noćnom namazu i
Vitr namaz. Bojrom, ako ima nešto. U hadisima koji govore o vitr namazu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ne spominje se da je dobio. U hadisima u kojima se opisuje vitr namaz Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ustavljeni svaku noć, ne spominje se da je dobio. Ne spominje se da je dobio. Kunut dova je nešto drugo. Kunut dova se uči kada se desi tebi, tvojim mještanima, tvojim komšijama ili općenito muslimanima neko zlo. Kao što jel imamo u Palestini, u Siriji. Kunut dova, dakle, povremeno se uči. Ili što je veći taj belaj, što je zahvatio i što je teži, pogodio neke naše drage osobe, nema smetnje da se ustrajava u tome. Kunut dova jeste ono i ona dova koju je Allahov poslanik alihi salatu zam učio na svakom namazu mjesec dana, nakon što su nevjernici ubili 70 hafiza. 70 hafiza, ashaba Allahov poslanika alihi salatu zam. Mjesec dana je učio na sabahu, na podne, na ikindiji, na akšamu, na jaci. Mjesec dana na zadnjem rekatu, nakon što bi se vratio sa rukua. Učio bi na svakom namazu. To je kunut dova. Kada se nešto desi i spominje se da je učio i na vitru, ali takvu dovu, kane jaknutu fil vitru, učio je kunut dovu na vitru. Međutim, nama nikad nisu rekli šta je to kunut dova. Kunut dova je, dakle, kada se nešto desi, kanut, kada se nešto, dakle, desi novo, neka novo nastala situacija, teška situacija za muslimane ili tebe pogodi, ali da čovjek ustrajava i svaku noć uči dovu na vitr namazu, nije zabilježeno da je to činio Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Da se to uči u vremenu, u mjesecu Ramazanu, nema smetnje ako Bog da, Ramazan je mjesec Allahove milosti, spušta se Allahova milost i treba, dakle, dobiti za muslimane, nema smetnje, dakle, da se tada uči. Ali da mi sada ovako nemamo neku potrebu na umu, dakle, nisu nam muslimani toliko da dovimo za njih svaku večer, dakle, nije propisano, nećemo naći nigdje u postupcima gdje se opisuje vitr namaz Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je dovio. Ono zbog čega mnogi kažu da je ipak propisano učiti dovu na vitr namazu jeste poznati hadis kod imama Tirmizije od unuka Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam Hasana. Hasana radijallahu ta'ala, da ga je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podučio riječima koje će proučiti u dovi na vitr namazu. Vjerovatno ste čuli. Allahumme, Allahumme, Allahumme hdini fimen hedejt, vafini fimen afejt. Dakle, ta dova. Podučio me Allahov poslanik alihi salatu sam riječima koje ću reći u dovi na vitr namazu. Međutim, mnogi kažu, a od njih u tom še'nu, dakle u toj profesiji, najučeniji Hafiz ibn Hajar, rahimahullahu ta'ala, u svom jednom dijelu, jeli, jednom od svojih vrijednih dijela, gdje govori, dakle, o hadisima, analizira hadise, kaže da ovaj hadis kod imama Tirmizije nije vjerodostojno zabilježen. Nije mahfuz, nije na takav način zapamćeno i vjerodostojno prenešeno od Allahovog poslanika alihi salusom. Ovaj hadis od Hasana radijallahu talan je zapamćen i vjerodostojno zabilježen kao poudučio me Allahovog poslanika alihi salusom riječima koje ću reći u namazu. Ne spominje se ni doba, ne spominje se ni vitra. Kaže Hafiz ibn Hajar, dakle, da je na takav način vjerodostojno prenešen ovaj hadis. Dakle, ne spominje se ni dova, ne spominje se ni vitr, ne spominje se dova na vitru. Možeš da učiš te riječi na seđdi, na ruku, između dvije seđde i slično. Ja sam namjerno htio da zaobiđem to pitanje, budući da kod mnogih je li uvriježeno da treba. Zato današnji učenjaci hadisa, veliki učenjaci hadisa i fikha, kažu, dakle, da nije od sunneta da se ustrajava. Da ponekad proučiš dovu na vitr namazu, nema smetnje. Ali da ustrajavaš, ima smetnje. Dakle, da ponekada proučiš, nema smetnje. Nema smetnje. Ako hoćeš da doviš na vitr namazu, dovi na seđdi, kada si ti najbliži svome gospodaru. Pogotovo u zadnjoj trećini, kada je tvoj gospodar najbliži tebi. Dakle, dovi na seđdi i ovu dovu, jer je sadržajna, jer je, dakle, vrijedna,
lijepe poruke i pouke nosi sa sobom, nema smetnje da se uči na seđdi. Allah najbolje zna. سبحانك اللهم وبحمدك سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق وتخط السير بإقدام يروي للكون حكايتنا كي ننشر أثواب الفلق كي نبصر أجيالا تسمو كالنجم المرتلق رسمت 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 رسمت